186, 160 za naš nacionalni tim. Bili smo u istoj grupi u prošlim kvalifikacijama za prvenstvo Evrope. Tada smo ih recimo u Goraždu pobijedili sa 11 razlike. Počelo je drugo poluvrijeme. Keškić, Haseljić na krilnim pozicijama. Terzić mijenja tu Perića na poziciji srednjeg vanjskog. Hamidović i Panić su lijevo, odnosno desno. Senjamin Burić je na crti. Ide Hamidović i postiže treći pogodak. Dino Hamidović. Sjajna partija, plus 17. Tamine na drugoj strani. Ušli smo sa igračem manje u ovo drugo